Naselja Bradičkog kraja 9 mjeseci nakon nezapamćene prirodne katastrofe. Kako žive stanovnici ovog dijela Maglejske općine? Kako komentarišu potpisani protokol o sanaciji klizišta Sedra i dijelova putne saobraćajnice prema Donjim Bradićima? Šta očekuju od vlasti na svim nivoima? Krajem prošle sedmice potpisan je protokol o sanaciji klizišta i dijelova putne saobraćajnice Liješnica-Fojnica Donji Bradići. Sanacija klizišta i dijelova puta izvodi se u okviru projekta Cesta koji finansira USAID, a implementira CRS. Ukupna vrijednost ovog projekta je 950.000 konvertibilnih maraka. 365.000 je osigurao CRS putem USAID-a, a ostatak Federalni fond za pomoć nastradalim područjima, vlada Zeničko-Dobojskog kantona i općina Maglaj. U prvim danima nakon potpisivanja protokola nismo bili sigurni da li je i klizište Sedra obuhvaćeno potpisanim protokolom, ali hvala Bogu da jeste, kaže Davor Šupuković, predsjednik Skupštine Udruženja građana Fojničani. I naravno da nas je ta vijest se jako obradovala i logično, mislim, bez sanacije Sedre ovaj kraj bi bio odsječen od svijeta, jer ne trebam podsjećati koliko je puta ta Sedra do sad blokirala prometnicu, ne samo putnu, nego i željezničku komunikaciju. I na kraju samo mogu reći da Udruženje građana Fojničani u potpunosti podržava taj projekat sanacije, koji naravno osim Sedre uključuje i sanaciju puta i klizišta u Donjim Bradićima. U Fojnici je nedavno završena obnova 20 poplavljenih domova, ali kuća Frane i Anke Šupuković, koja je totalno uništena, još uvijek stoji kao podsjećanje na stravična dešavanja 15. maja. Dolazili su novinari, TV ekipe, brojne delegacije, ali od pomoći još ništa, tužno nam priča Anka. Pa šta ja znam, negdje u Krajičku ima nade, ima. Koliko će to trajati? Da vam kažem. Evo Davor kaže da imate problem i zbog placa na kojem bi se kuća mogla graditi druga. Da, eto, jer ovdje više stvarno niti ima želje, ni volje, ni ništa. Ovo je već sad uništeno totalno. 2005. je Donji kat otišao, ništa, sami smo sebi gore spremili, drugi kat. Živili sad je sve otišlo. Da pas ne zalaje, mislili biste da u Donjim Bradićima ne živi više niko od blizu 350 mještana koliko ih je ovdje živjelo do 15. maja. Sada ih je tek 30-ak. Svih 101 kuća manje je ili više oštećena zbog klizišta, a 17 ih je totalno uništeno. Svaku kišu mještani dočekuju sa strahom. Kad pada kiša malo, ponekad pa dođe, ne možeš onako biti da se baš ne bojiš. Kako je oko vaše kuće? Ima li naznaka klizišta? Ima. Šta ćete raditi? Pa tu radit ćemo nešto se mora. Izvest drenože, to i sanira što treba, eto. U Donjim Bradićima oprezni su nakon potpisivanja protokola. Svaka nova investicija je dobro došla, ali sumnjamo da će ta sredstva biti dovoljna za kvalitetan put, tvrdi Šefik Ridžal, predsjednik vijeća mjesne zajednice Bradići. Jer mi smo bili izričiti da put prati i da bude nadzorni organ sa instituta. Bez toga svi izvođači neće moći raditi. Jer organizovat ćemo se mi da od rata pa na ovamo sve put što je se uradio je se sve u predizbornim aktivnostima. Znači, one su uradile svakako i nije urađeno prema projektnoj dokumentaciji. Za ovaj put postoji projekat. I da je se uradio 50 po 50 metara po projektu, možda se ne bi dogodilo ovo sa putem što je se dogodilo. Super, ali da uradi. I da uradi dobro. Da uradi kako treba. Ako će raditi put da bude 1 godinu ili 2 godine, ne mora ga džaba ni raditi. Pa ja. Ako će ga raditi da bude pravo, ne ga radi. Šačir Topčić sa suprugom i sinom živi u kući koja je proglašena sa 100% štetom. Od minimalne penzije ne može živjeti i plaćati kiriju. Vlasti se prema nama ponašaju maćehinski, kaže Šačir. Ne moraš otići plaćati kiriju negdje 120-150 maraka. Ja to ne mogu priuštiti sebi. Je li vas strah? Ipak kuća je
je to, mislim, evo, rekli ste sami, totalna šteta? Pa nema ono koga nije strah. Posebno kad kiša pada, znači ne spavaš. Hodaš, čekaš, vidiš, šta će se desiti. Ima pa iš gore kući s Jelena isto, nema 25 metara kako je puklo. To je iz Sarajeva kada je došao geolog, rekao to zagrti što prije, da ne bi došlo do veće havarije, ja sam to zagrnuo. Iz dana u dan situacija se na ovom području dodatno usložnjava, a pojavljuju se i nova klizišta. Ovdje 80% stanovnika ne radi i poljoprivreda je osnovni izvor prihoda, ali pričaju nam mještani, ljudi zbog klizišta ne mogu ni u svoje njive, ni u šume. Da se radi, da ljudi mogu prići svojim njivama, sve su njive otišlo, znači trebalo je poslati bagere, da se to ravna, da se to radi, da ljudi mogu živjeti od svog truda, a ne da ide na socijalu ili da ide po javnim kuhinjama i to nisam pobornik takvih stvari. U Donjim Bradićima puno je problema, kažu mještani. Do sela se teško dolazi, opasno je, a kako ne funkcioniše autobuski saobraćaj, djeca do Fojnice idu pješice. Zato svi sa nestrpljenjem iščekuju početak, a posebno završetak radova na sanaciji puta koji vodi do njihovog sela.